Ulaganje u obrazovanje i sport prioriteti su opštine Stara Pazova. Nastavljamo generalno ulaganjem u mnoge škole na teritoriji naše opštine. Jako nam je važno da, kao i što sama Republika i država radi, da povedemo računa da ustanove gde naša deca uče i gde stvaraju se kao ljudi budu u jednom zadovoljavajućem stanju za današnje vreme, tako da ćemo imati u narednom periodu puno ulaganja u sve škole na teritoriji naše opštine. Opština Stara Pazova je jedna od retkih opština u kojoj svaka škola ima fiskulturnu salu i sve su u dobrom stanju. Lokalna samouprava stalno ulaže u njihovo renoviranje, održavanje i opremanje. Sa oko 3 miliona dinara finansirala je renoviranje sale u osnovnoj školi u Novoj Pazovi. Ovo je jedna bitna sala, jedna od najbitnijih na našoj opštini, jedina koja ispunjava sve uslove da se sportovi mogu i na međunarodnoj sceni da učestvuju, tako da odlučili smo da saniramo sve ono što je bilo propalo negde na ovoj sali. Ovdje nije samo u pitanju brušenje i lakiranje parketa, što je možda najlakše ovdje, najteži posao je izvući sve ove linije za svaki sport, da delegat kada dođe i pogleda da nije, ne daj Bože, se negdje omašilo i on kaže, žalim slučaju, ovdje ne može da se igra prvenstvena utakmica. Osim naravno brušenje i lakiranje, vidite da je došlo u pitanje svo bojenje ovih tribina, zidova, okolo, znači sve što je bilo potrebno unutar hale se izrenovira. Prošle i pretprošle godine renovirane su i slačionice, tako da sada ova sportska sala pruža sve uslove za kvalitetan sport, a lokalna samouprava najavljuje i izgradnju novih sala na teritoriji opštine. Nastavljamo kontinuirano ulaganje u sportske objekte na našoj teritoriji. Ajde, danas završavamo u Novoj Pazovi halu, pre toga smo renovirali halu u Novim Banovcima, halu u Belegišu, sve ostale hale su dobre. Nameravamo da izgradimo tri nove hale u narednom periodu, u skorijem periodu u Starim Banovcima, jednu novu trenažnu halu u Novoj Pazovi i halu u Staroj Pazovi. U sportskoj sali u Novoj Pazovi odigrano je bezbroj utakmica najviših rangova takmičenja, a svakodnevno u njoj vežba preko 1000 učenika osnovne škole.